Ma bolje, normalno. Vidit ćemo, ko bude bolji, taj će pobijediti. Ne znam, stvarno, ovo mi je prvo glasanje kao za sada, pošto sam tek sad punoletan. Stavo Dabić je predsjednik biračkog odbora na biračkom mestu broj 26 u Novim Banovcima. Recite nam kako protiču izbori ovog dana i evo do 5 sati koliko je glasača izašlo da iskoristi pravo glasa? Pa izbori protiču u sasvim mirnoj i svečanoj atmosferi. Od 17 časova izašlo je od 1653 birača koja su upisana na našem biračkom mestu, negdje oko 41%. To što je primetno ove godine, kako kažu u biračkim odborima, dosta je bilo ljudi koji su se javljali da ne mogu da dođu da glasaju, tako da je bilo dosta kućnih poseta više u poređenju sa prethodnim godinama. A mi u nastavku pokušavamo da saznamo šta građani Novih Banovaca očekuju od ovih izbora. Najbolje se nadamo. Isto kao i do sad. Šta drugo reći? Pa ja mislim da će biti bolje i biće uspešnije. Pa ne mislim da će se nešto naročito promeniti.